Dobar dan, dobrodošli na drugi deo tribine, posvećeno je odnosima Francuske i Crne Gore u skopu našeg interesovanja za Francusku na Zapadnom Balkanu kroz naravno istorijsko iskustvo i nasleđe i naravno percepciju aktuelnih odnosa. Prošli put smo pričali o tome kako su se u stvari rađala i stvarala ta interesovanja za Crnu Goru, te percepcije i koji su to francuski intelektualci, ali i koji su to ljudi iz Crne Gore uticali na takve percepcije Crne Gore i Balkana u prethodnom periodu. Naravno i kroz ovu tribinu ćemo imati taj osvrt na istoriju, ali pre svega govorit ćemo o aktuelnim odnosima, posebno u svetlu francuskog predsedavanja Savetom Evropske unije i u smislu da vidimo koliko je u prethodnom periodu, u prethodnih deceniju i po, koliko su se i kako, na koji način, u kojim segmentima razvijali odnosi između Francuske i Crne Gore. Krećemo od 2006. godine, naravno, od referenduma o nezavisnosti Crne Gore, koji je održan, dakle, 21. maja. I Francuska je tada bila jedna od prvih država u Evropi i u svetu koja je priznala novu državu na Balkanu i već 13. juna 2006. godine, kada je to i zvanično učinila, uspostavljeni su i diplomatski odnosi između dve države. Tada je u stvari već postojeća kancelarija, diplomatska kancelarija Republike Francuske u Crnoj Gori, u stvari prerasla u ambasadu Republike Francuske u Crnoj Gori i to je u stvari period koji je veoma interesantan jer se diplomatska kancelarija je postojala 2003. godine, a dakle 2006. je prerasla u ambasadu. Ono što je bio fokus razvoja odnosa između Francuske i Crne Gore u ovom periodu jeste svakako taj odnos prema evrointegracijama koje su stavljene u strateške planove države Crne Gore, a istovremeno je veoma bitno istaći da je u toku prethodnog francuskog predsedavanja Savetom Evropske unije, koje je bilo 2008. godine, u stvari Crna Gora i podnela svoj zahtev za članstvo u ovoj nadnacionalnoj organizaciji, dakle u Evropskoj uniji. Tako da je upravo to i bio negde moj motiv da danas govorimo o ovome, jer imamo dva francuska predsedavanja između i da vidimo kako su se stvari ti odnosi razvijali. Takođe ovde možete videti jedan pregled bilateralnih odnosa, odnosno bilateralnih partnerskih susreta koji su se odvijali između francuskih i crnogorskih zvaničnika, kada su i koje posete bile na najvišem naravno nivou, pored ovoga naravno bilo je značajan broj drugih susreta drugog tipa i pre svega susreta poslovnih ljudi, o čemu ćemo nešto kasnije više razgovarati. Takođe, veoma važno i bitno, na čemu je crnogorska strana posebno insistirala, jeste da se poštuje taj potpisani sporazum mapa puta za jačanje crnogorsko-francuskih bilateralnih odnosa, koja je potpisana krajem 2009. godine, znači 18. decembra 2009. godine i zaista iako sama Francuska u tom periodu je i dalje lutala kada je u pitanju Zapadni Balkan i nije imala tako jasno profilisanu, definisanu politiku prema Balkanu, ipak ovi susreti koje možete ovde vidjeti, susreti ministara spoljnih poslova, susrete ministara za evropske poslove Republike Francuske, koji je bio u zvaničnoj poseti Crnoj Gori 2013. zaista su to sve veoma bitni susreti na tom najvišem nivou koji su ipak odražavali određeno interesovanje Francuske, ali da je Francuska pratila u stvari svog partnera Nemačku u, dakle, toj evropskoj porodici naroda. Ovde bih takođe se osvrnula na jedan veoma interesantan i bitan moment tog francuskog odnosa prema Crnoj Gori, a to je taj odnos prema istoriji, odnosno istorijskim vezama.
Naravno da mislim da smo kroz ove tribine, da sam ja zaista govorila dosta o tim francusko-srpskim, francusko-crnogorskim, francusko-balkanskim odnosima generalno u celom regionu, koliko su ti odnosi bili i veoma kompleksni, značajni, razvijeni i politički i ekonomski i kulturno posebno. I sada, naravno, tu moramo posmatrati tu porodicu, dinastiju Petrović i Njegoš, i ovde sada vidimo da se u svetlu obeležavanja stogodišnjice Velikog rata i težnje da se jačaju bilateralni odnosi sa Crnom Gorom, Francuska setila i porodice Petrović i Njegoš, i tako da je 2017. doneta odluka, 2018. na jednoj ceremoniji Florence Manjean, koja je tada bila direktorka za kontinentalnu Evropu Ministarstva spoljnih poslova Republike Francuske, je uručila najviše francusko odlikovanje Legiju časti princu Nikoli II. Petroviću Njegošu, kako je tada u govoru istakla, u znak posvećenosti razvoju dijaloga i razmere i neumornom zalaganju za razvoj i jačanje veza između Francuske i Crne Gore. Takođe, ono što je veoma interesantno u tom kontekstu odnosa prema istoriji Velikog rata jeste da je ona značajno naglasila ulogu kralja Nikole Petrovića u borbi na zajedničkoj borbi sa Francuskom u Velikom ratu, i čak je istakla kako je dinastiji Petrović Njegoš naneta nepravda, jer je, citat, u pobedničkoj euforiji 1918. godine podržano stvaranje Jugoslavije, dakle nove države, i kako je rekla, žrtvovana je u stvari Crna Gora. Na mirovnoj konferenciji, naravno, misli se u Versaju. Ovo je takođe interesantno da kada na najvišem nivou strane Ministarstva spoljnih poslova Francuske, ovde se Francuska opredelila, kako je Manjean istakla, da ispravi dug prema dinastiji Petrović-Njegoš. Ovo je jedan način, dakle, da kažemo, davanja odlikovanja, veoma poznati u svetu i kroz istoriju, gde se posebno ističu i, da kažem, u ovom slučaju žele da naglase te veze, posebnosti tih veza između Francuske i pojedinih država, i ovde vidimo jedan pokušaj da se na Crnu Goru ne gleda kao na samo jednu zajedničku skupinu država na Zapadnom Balkanu, već pokušava se sa nekom politikom, možda čak koja govori samo o značaju većem Crne Gore u tom trenutku. Međutim, veoma brzo je došlo i do određenih promjena i do jednog kompleksnog i zajedničkog pogleda Francuske na Zapadni Balkan. Ipak, u vreme vladavine Nikola Sarkozija i François Hollande, Zapadni Balkan, a time i Crna Gora, nisu bili u stvari u tom glavnom fokusu same Francuske, i stoga kada se posmatra uloga Francuske kroz proces evrointegracije u tom periodu, on je tekao sporo i promenljivo, i to je u stvari izazivalo taj zamor sa obe strane i evroskepticizam koji se javljao, ali i jednu vrstu nepoverenja, dakle, koja je u stvari tu definitivno uloga Francuske, i ovo se odnosi na ceo Zapadni Balkan, a i na samu Crnu Goru. Kada se, na primjer, analizira pisanje uglednih francuskih novina, kao što je Le Monde, u ovom periodu, zaista se Crna Gora ni po čemu ne izdvaja, i tekstovi koji se odnose na nju uglavnom se odnose na te evrointegracije. I interesantan je, ja sam ovde izdvojila jedan članak koji je nastao krajem 2014. godine. Tada je Jean-Claude Juncker izjavio da za vreme njegovog mandata neće biti dalje proširenje, odnosno neće biti primane nove članice. Međutim, interesantno je da se ovaj nedeljnik ovde opredelio za jednu izjavu Mila Đukanovića, koji je tada bio premijer Crne Gore i koji je u stvari u vreme nastanka ovog članka i bio u zvaničnoj poseti Francuskoj, dakle, kao što vidimo, 9. do 11. decembra 2014. godine, i u stvari tu se ističe da Đukanović poziva Francusku da podrži evrointegracije Crne Gore, kao i drugih, naravno, balkanskih zemalja, a
od Brisela traži da se poseban akcenat stavi na ekonomski razvoj regije, a ne na vladavinu prava. Što će se ispostaviti da je u narednom periodu posebno insistirano na vladavini prava, a da je ovaj ekonomski razvoj regije došao tek negde 4 ili 5 godina kasnije u tom punom jeku kada Francuska se ekonomski vraća na Balkan tek dakle 2018. 19. godine, 20. to smo svedoci ovih poslednjih 2 godine. E sada, naravno, ono što je, kao što sam već jasno istakla, što je pratilo, dakle, to veće uvećano interesovanje Francuske za Crnu Goru u poslednjih par godina, to je i to uvećano interesovanje za Zapadni Balkan i u tom kontekstu treba posmatrati i francusku strategiju za Zapadni Balkan iz kraja aprila, 29. aprila 2019. godine i ona je ta tačka polazišta, odnosno agenda koju Francuska nastoji da ispuni u narednom periodu kada je Zapadni Balkan i koja podrazumeva i ekonomski prodor, naravno uz taj politički i naravno jače kulturne odnose. I naravno, krajem 2019. godine, veoma je bitno za ovu priču u evrointegracija, da je Crna Gora prihvatila i tu novu metodologiju na kojoj je posebno insistirao Emmanuel Macron i Francuska, gde dakle se prešlo sa onih poglavlja na klastere. Ja sada neću dublje ulaziti u to, ali je veoma bitno da je od tog perioda dakle se taj proces evrointegracija odvija na jedan nov način i da je veoma tesna veza saradnje između institucija Republike Crne Gore i ambasade Francuske u tom kontekstu, kao i značajna uloga Francuskog instituta, o čemu ćemo nešto kasnije. Kada govorimo o odnosima između Francuske i Crne Gore, ja bih podsjetila, mada sam na prethodnom prvom predavanju već istakla, da su ti diplomatski odnosi izuzetno dugog trajanja, da je 140 godina diplomatskih odnosa obeleženo pre 2 godine, 2020. Dakle, sada smo u 142. godini. I dakle, ono što je veoma interesantno, ovde vi možete videti zgradu bivšeg poslanstva Republike Francuske na Cetinju, koja upravo i tome svedoči, i ono što je veoma interesantno da u tom terminološkom pogledu, dakle, imamo jedan sličan pristup kao kada je u pitanju Srbija, gde se govori o francusko-srpskom prijateljstvu, bratstvu po oružju, koje je kasnije u onom periodu Jugoslavije prerastalo i francusko-jugoslovensko, i sada se označavaju ti odnosi između Francuske i Crne Gore sličnim terminom staro prijateljstvo, i to je veoma interesantno jer zaista nema puno država, posebno ne država sa zapada, koje na Balkanu odnose između drugih država mogu da označe upravo ovim terminom prijateljstva. I svakako taj i istorijski dinamičan razvoj odnosa između dve države. Takođe, ja bih ovde ukazala na jednu izjavu koju je Ivan Ivanišević, tadašnji ambasador Republike Crne Gore u Francuskoj, izjavio, pošto je naravno naglasio razvoj tih dinamičnih odnosa, i on kaže, povodom 140. godišnjice: "Nema previše država na svetu koje mogu da se pohvale tako velikim jubilejom. Ono što sa druge strane raduje da je tokom mandata u Parizu nailazim na otvorena vrata i podršku u svakom koraku i svakom segmentu mog posla. Administracija Makrona je posvećena reformi Evrope, posvećena ekologiji, upravljanju klimatskim promenama." I upravo tu imamo ono gde Crna Gora dobija i očekuje i dobija u stvari tu najveću podršku, a to je ta cirkularna ekonomija, razvoj ekonomije, reforme i sam proces pristupa evrointegracije, jer tu je zaista puno posla oko usklađivanja, administrativnog usklađivanja u procesima pristupa u kojima Francuska šalje svoje eksperte.
Takođe, kada govorimo o odnosima između Francuske, ja bih ovde ukazala na nekoliko vrsta ove podrške. Naravno, tu imamo saradnju, kao što sam već naglasila, Republike Francuske i aktivnost crnogorske vlade preko francuske ekspertize, Expertise France, koja je između ostalog angažovana u cilju podrške sprovođenju neophodnih reformi evrointegracija. Ovde vidimo jedan od sastanaka između francuskog ambasadora Kristijana Timonija i Zdravka Krivokapića i ja bih podsjetila da je povodom stupanja na dužnost premijera Crne Gore Zdravka Krivokapića Emmanuel Macron poslao jedno pismo čestitke i u kome je, to je bilo naravno aprila 2021. i on je tu pored uveravanja da će Crna Gora imati upravo tu podršku Francuske na putu ka Evropi, odnosno upravo naglasio jačanje vladavine prava, ekonomski društveni razvoj i naglasio je aktivnosti Francuske razvojne agencije, odnosno Francuske agencije za razvoj, ADF, koja ima svoju glavnu kancelariju u Beogradu ovde, ali je to kancelarija za ceo Zapadni Balkan i preko koje idu neki od veoma važnih i velikih projekata. Mislim da ću uskoro jedan od njih i pomenuti. I kada govorimo o tim projektima, interesantan je ovaj od 50 miliona evra, koji je u stvari upravo nastao na osnovu i ovog Makronovog obećanja, ali i ove strategije za razvoj, strategije o Zapadnom Balkanu koju sam pomenula. I novac od 50 miliona evra je usmeren u podršku u finansiranju malih i srednjih preduzeća. Opština u skladu sa ciljevima održivog razvoja i zelene energije. U stvari ono što se pojavilo kao, što je inače generalno problem Crne Gore, je veoma dobro prepoznato od strane Francuske i deluje se u tom smeru. Naime, Crna Gora posebno razvila svoj turizam i to je jedna od glavnih privrednih grana. Francuska ima nameru kroz ovaj sistem pomoći finansijskih i ekonomskih projekata koje planira da realizuje u narednom periodu, da u stvari usmeri aktivnosti i privredu na neku drugu stranu u oblasti digitalizacije, cirkularne ekonomije, održivog razvoja i naravno ove zelene agende, ali čime bi se dakle stanovništvo Crne Gore otvorile neke druge mogućnosti za život i finansiranje, osim onog tradicionalnog turizma koji je već na određeni način razvijen, ali naravno sarađuju i u tom segmentu. Ovde bih takođe kao zanimljivu istakla izjavu predsednika Udruženja francusko-crnogorskih preduzeća koji je upravo povodom ovog velikog projekta od 50 miliona evra i naglasio da pandemija koronavirusa koja je izbila 2020. godine na neki način jeste usporila i za trenutak dovela u pitanje kako će se ovi ekonomski projekti i dalje razvijati, ali da je ona istovremeno napravila mapu, kako on kaže, novih ekonomskih uticaja i pozicioniranja, pri čemu se Francuska, citat, kao zemlje koje nosi ideju jedinjene Evrope i Evropske unije, vraća kroz različite projekte na Balkan. Ovde je sasvim jasno da se posebno insistira na onome što je definitivno tačno, jeste da Francuska pre svega kroz ekonomske projekte nastoji da ostvari svoj veliki uticaj na Balkanu i evo tu su i određeni ekonomski pokazatelji koji su preuzeti crnogorskog ministarstva spoljnih poslova koji govore o tome kolike su direktne investicije iz Francuske i kako su se one kretale u narednom periodu. Vidimo ovde da je 2020. godine su one nešto opale, to upravo ta kriza izazvana pandemijom, ali ove godine, odnosno prošle godine, one su opet doživeli rast. Kao što sam rekla, fokus gde Francuska posebno pokazuje određene interesovanje jeste oblast životne sredine, jeste poljoprivreda, inovacione tehnologije, dakle IT sektor. Inače, to je sektor koji je jedan od najbolje razvijenih, najbrže razvijenih u samoj Francuskoj i samo u evropskom predsedavanju ove godine te digitalne tehnologije i digitalnu Evropu stavlja negde kao glavni fokus ekonomskog razvoja i veoma je bitno
bitno naglasiti da ono što je u tom segmentu agenda francuskog predsedavanja u odnosu na Evropu se u značajnoj meri primenjuje i na Zapadni Balkan, posebno kada je ekonomija u pitanju, ali takođe ono što je, na čemu insistira Francuska kao članica Evropske unije i sada kao predsedavajuća Savetom Evropske unije, jesu upravo te reforme u oblasti pravosuđa, u oblasti vladavine prava, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala i svakako ti projekti već postoje i razvijaju se u proteklih par godina i verovatno će značajan fokus na njima biti i u buduće. Kada govorimo o tome ko su ti akteri, značajni akteri francuskog prisustva u Crnoj Gori i ekonomskog uticaja, posebno bih izdvojila Udruženje francusko-crnogorskih preduzeća, već sam pomenula tu izjavu predsednika tog udruženja, ali je veoma značajno da ovo udruženje postoje od 2017. godine. To bi bilo neki pandan udruženju koje recimo u Srbiji postoje od 2010. koje se može nazvati Francuskom privrednom komorom u Srbiji, odnosno udruženjima preduzeća francuskih i onih koje sarađuju sa njima u Srbiji. Dakle, ovde imamo jedan, da kažemo, jedan zastoj kašnjenja u Crnoj Gori za razvoj slične institucije od strane, u odnosu na Srbiju, ukoliko kompariramo, od 7 godina. Međutim, ovo udruženje je izuzetno aktivno, takođe ono deluje pod pokroviteljstvom, naravno, ambasade Republike Francuske u Crnoj Gori i njegov cilj jeste da promoviše razvoj i rast, unapređenje ekonomskih odnosa između Francuske i Crne Gore i da razvija jednu vezu između francuskih i crnogorskih preduzeća i naravno tu su, ovde možete videti ko su članovi tog udruženja, to su neke od francuske kompanije koje su prisutne u Crnoj Gori, ali istovremeno to su i crnogorske kompanije. Ovo udruženje organizuje brojne seminare, prezentacije, brojne okupljanja, predavanja, koje imaju u stvari za cilj da se partneri iz Francuske i Crne Gore upoznaju, prepoznaju i da eventualno u nekoj perspektivi u buduće u stvari izgrade neke zajedničke projekte, ideje koje bi realizovali kao projekte i koje zaista mogu i podržati i ove institucije kao što je ADF, koje sam već pomenula. Takođe, ono što je od posebnog značaja u tom ekonomskom, ali i kulturnom segmentu, kao i turističkom, jeste otvaranje konzulata Crne Gore u Lionu, koje se upravo dešava u ovom periodu od 2019. godine i tu je počasni konzul u stvari na čelu tog konzulata, Tiber, i svakako da je drugi fokus, druga institucija koju možemo u ovom kontekstu prepoznati, jeste Agencija za investicije Crne Gore. To je telo vlade Crne Gore, da budem potpuno precizna, ali ono u značajnoj meri sarađuje sa ambasadom, sa ovim drugim udruženjima koje sam pomenula i recimo nedavno tokom posete ambasadora, odnosno prošle godine, ambasadora Kristijana Timonijea, upravo ovoj agenciji, naglašena je u stvari podrška da Crna Gora privuče francuske kompanije i naravno uz pomoć same ambasade. Kao što već sam rekla, u jesen 2021. godine su organizovani određeni webinari koji su u stvari upravo imali taj cilj da se upoznaju partneri iz regije, recimo Liona, iz drugih gradova Francuske sa crnogorskim preduzećima i takođe se upravo ističe taj podsticaj toj većoj zainteresovanosti francuskih investitora za sektore naravno i turizma, ali i energetike, IT, informacionih tehnologija pa i transporta. Takođe, u fokusu, kada govorimo o vrstama i oblicima tog partnerstva i pored, naravno, saradnje malih i srednjih preduzeća koja je veoma postignuta i koja se tu forsira, jesu svakako partnerstva, javno-privatna partnerstva, koja podrazumevaju i neke od infrastrukturnih projekata. Mi znamo da u Srbiji Francuska već to radi, tako da je to i taj fokus, u stvari,
stvari i u samoj Crnoj Gori, kao i drugim državama Balkana. Ono što Francuska i Crna Gora uporedo nadograđuju jeste i saradnja u oblasti visokog obrazovanja, nauke i inovacija. Ali pre nego što nešto kažem o tome, veoma bitna institucija jeste Francuski institut u Crnoj Gori. To je prosto institucija koja je stožer te obrazovne i kulturne razmene. Ona je ta institucija koja razvija i pomaže kulturnu i naučnu saradnju istovremeno. I naravno, šta je u stvari taj fokus Francuskog instituta, jeste učenje francuskog jezika, insistiranje na tome da francuski jezik bude dostupniji posebno mladima u Crnoj Gori, i svakako tu su brojne promocije od književnih dela, knjiga, brojna predavanja, kako naučnika, tako i naučno-popularna predavanja, gostovanja, muzička, naravno filmska. Tu je naravno i medijateka Francuskog instituta, koja pruža jedan značajan broj dela na francuskom jeziku, stručna literatura lepe književnosti, koja svakako pomaže kako onima koji predaju francuski jezik u Crnoj Gori, istovremeno i onima koji ga uče. Dakle, jezik se koristi kao jedan od instrumenata kulturne politike i svakako doprinosi stvaranju te atmosfere, klime, koja omogućava i ove druge vidove saradnje, ekonomske i političke. Takođe, u Podgorici postoji od 2018. godine i francuska škola. Inače, sistem tih francuskih škola postoji na celom Balkanu. U Podgorici je od svih država na Zapadnog Balkana u stvari otvorena poslednja škola francuska koja je otvorena, i ono što je bitno jeste da učenici dobijaju taj francuski sistem obrazovanja u potpunosti. Nastava se odvija na tri jezika, na francuskom jeziku, na crnogorskom maternjem i na jeziku engleskom. Takođe, ona pruža obrazovanje u svim nivoima, od vrtića, dakle, do onog nivoa koji učenik u stvari priprema za fakultetsko dalje obrazovanje. I takođe, ono što treba istaći za ovu školu jeste da je ona član te mreže Odiseja, čime u stvari se njena diploma podjednako vrednuje i u drugim državama i u samoj Francuskoj. Takođe, kao govorim o tome da Francuska posebno insistira na jeziku, ovo jeste jedan od načina njenog kulturnog prodora, ali istovremeno i sama organizacija Frankofonija i njeno delovanje i aktivnosti u Crnoj Gori takođe čine jedan značajan segment i interesovanje i francuskih diplomata u Crnoj Gori, a i javnosti, jer su to brojne manifestacije kojima se populariše i promoviše ovaj jezik, kao što recimo nedavno i ovde bila ta frankofona pesma, tako i u drugim državama. To su prosto određene manifestacije koje Francuska aplikuje na svaku zemlju u svetu po potrebi. Kada govorimo o naučnim projektima i naučnim saradnji, naravno, tu su projekti Erasmus, Erasmus Plus, brojne razmene, naravno i pojedinačna saradnja između naučnih institucija, univerziteta, fakulteta i određenih univerziteta i fakulteta u inostranstvu. Tu su naravno posebno značajne lične veze. Mislim da su one na neki način zanemarene, ali su izuzetno značajne i bitne, jer svi oni koji studiraju, koji odlaze i dobijaju stipendije ili francuske vlade, što takođe postoji kao mogućnost preko Francuskog instituta, čine i grade kasnije tokom svojih karijera te neraskidive veze saradnje u okviru naučnih projekata i predstavljaju i promovišu u stvari jednu i drugu zemlju u onoj drugoj zemlji, jel? Tako da u tom kontekstu su veoma bitni svi ti projekti, ali bih ja naglasila da je prošle godine aktiviran jedan posebni fond za Balkan koji je omogućio da se stvore nekoliko, odnosno konkretno u ovom slučaju bilo je 11 projekata bilateralne i multilateralne saradnje između Francuske i zemalja regiona.
I evo ja bih ovde samo par reći rekla o jednom od tih projekata koji je finansiran. Projekat nosi naziv Osnaživanje perspektive visokog obrazovanja na Zapadnom Balkanu i on se realizuje od strane 4 institucije kao akademskih partnera. Naravno, tu su i 2 neakademske institucije. Kada je reč o ovim akademskim institucijama, u pitanju je INALCO, dakle Pariz, veoma poznata i referentna ustanova. Zatim tu su partneri iz Crne Gore, Filološki fakultet u Nikšiću, iz Makedonije Univerzitet Sveti Kliment Ohridski, odnosno njihov pravni fakultet iz Bitolja i Institut za političke studije u Beogradu. I cilj ovog projekta u stvari veoma interesantan, a odnosi se na stvaranje, razvijanje ideje regionalne doktorske škole koja bi u stvari prihvatila modele, najbolje modele iz Francuske i unela u obrazovni sistem institucije u regionu kroz naravno ovu doktorsku školu. Naravno, u toku su sada razvoj teh strategija kako i na koji način bi to moglo da se implementira u skladu sa zakonskim okvirima i mogućnostima, ali je za sada projekat imao nekoliko radionica i u okviru njih se pokazalo veliko interesovanje i od strane akademske javnosti regiona, ne samo ove 3 države, već i od strane samih studenata, pa i diplomatskih krugova i potencijalnih, da kažemo, investitora u ovu ideju. Takođe, zašto sam pomenula posebno, na primer, ovaj projekat, jeste što je on dobar primer koliko Francuska ne razvija samo saradnju između Francuske i Crne Gore, na primer, odnosno Francuske pojedinačnih država Zapadnog Balkana u domenu nauke, već upravo nastoji da pod svojim okriljem okupi različite institucije iz regiona koje zajedno rade na određenim i konkretnim projektima. Naravno, postoje brojni projekti koji su iz drugih nauka, koji su iz tehničkih nauka, iz naravno medicine i tako dalje, ali evo ovo je jedan od tih, po meni, dobrih primjera. Takođe, kada govorimo o francuskom predsedavanju Savetom Evropske unije, koje je sada već ulazi, je negde na polovini, odnosno ulazi u četvrti mesec svog mandata, takođe mi znamo da je Zapadni Balkan jedan od tih prioriteta, da kada se govori o Zapadnom Balkanu, da se prosto tu nastoji da se da jasna perspektiva državama Zapadnog Balkana i kada to posmatramo kako se razvija kroz događaje i manifestaciju u Crnoj Gori, ja bih napomenula nekoliko primjera. Bilo je više naravno raznih manifestacija, susreta, boravaka brojnih političkih i kulturnih ljudi iz Francuske u samoj Crnoj Gori, ali recimo ovaj dolazak Laurence Fisher, ambasadorke sporta koja je boravila 12. marta 2020. godine u Podgorici i učestvovala na jednoj konferenciji o mestu žena u sportu u organizaciji, dakle, same uprave za sport i omladinu Crne Gore, govori koliko je Francuska u različitim segmentima, pa i do segmenta sporta, u stvari je spremna da se uključi i zainteresuje za Crnu Goru, odnosno Zapadni Balkan u ovom trenutku. Takođe, zajedno sa Kancelarijom za evropske integracije, ambasadom Austrije, dakle i drugih država, ambasada Republike Francuske je okupila u parlamentu takođe članove civilnog društva, predstavnice akademske zajednice i naravno predstavnike drugih država članica i naravno same administracije u Crnoj Gori u okviru konferencije o članstvu i integracijama u Evropsku uniju. I ova konferencija je u stvari takva da se aktivno zasniva na upravo tom sloganu francuskog predsedavanja, preporod, moć, pripadnost, i posebno taj pripadnost Evropskoj uniji se naglašava kao veoma bitna
kroz sve ove aktivnosti i ono što je glavni cilj ovih konferencija jeste da se diskutuje o načinima na kojima bi se u stvari pružila ta veća vidljivost samim procesima evrointegracija, da bi upravo svi oni problemi od evroskepticizma pa do nekih drugih problema koje je Francuska uočila u analizama Zapadnog Balkana uspeli da se prevaziđu i da se da jedno puno značenje tim integracijama, da to ne ostane samo na rečima. Takođe jeste da sve ovo što sam, o čemu sam govorila, je u suštini i značajno kao svedočanstvo toga da se u proteklih 5 godina u značajnom segmentu unapređuju i da su se unapredili odnosi između Francuske i Crne Gore. Takođe, i ovim bih sada tu negde i završila, jeste dakle da je sam predsednik Francuske Emmanuel Macron posebno tokom svog mandata, odnosno može se reći negde od polovine mandata, insistirao na jačem, snažnijem prisustvu Francuske u regionu Zapadne Evrope i to se sada i potvrdilo kada je 9. decembra prošle godine istakao te prioritete francuskog predsedavanja. Veoma je bitno, interesantno i u kontekstu ove krize u Ukrajini istaći da je on tada primetio, citat, izvesne regionalne sile, ali i globalne sile koje pokušavaju da destabilizuju Evropu, mešajući se u Zapadni Balkan, i on je tu posebno istakao da je stabilnost Zapadnog Balkana suštinski važna za Evropsku uniju i kada je govorio i govorio kada se sada posebno govori o toj suverenoj, suverenijoj Evropi, misli se i na prostor Zapadnog Balkana. I tako da u ovom kontekstu svi ambasadori francuski u regionu, pa tako i u Crnoj Gori, jeste da insistiraju na nastavku tog puta evrointegracija, nastoje da posebno ističu tu harmonizaciju procesa pristupa pravilima, harmonizaciju od pravne regulative do naravno poštovanja određenih posebnosti, ali tu je naravno i ta velika pomoć koja postoji u vidu francuskih eksperata koji u različitim segmentima kroz državnu upravu zemalja, u ovom slučaju i Crne Gore, u stvari pomažu taj proces evrointegracija, tako da Francuska zaista ima jednu snažnu ulogu u celom tom procesu i imala je i pre ovog francuskog predsedavanja, a možemo očekivati da će tako biti i u narednom periodu, i to se odnosi na sve zemlje Zapadnog Balkana, ne samo na Crnu Goru. Takođe, definitivno je da je i sam rat u Ukrajini u stvari uticao donekle na teme i domete francuskog i predsedavanja i na sam odnos prema Zapadnom Balkanu i naravno Crnoj Gori. Mi ćemo tek naravno u nekom budućem periodu moći to u potpunosti da ocenimo kako je sve izgledalo. Ono što svakako sada treba istaći jeste da se planira jedna konferencija, ne samo one konferencije o budućnosti Evrope, već i jedna konferencija o Zapadnom Balkanu u junu 2022. godine, dakle na kraju francuskog predsedavanja, gde bi trebali, u stvari, očekuje se da zemlje Zapadnog Balkana dobiju neke konkretne, da kažemo, ili konkretne informacije, konkretne primere kako bi dalje njihov taj evropski put mogao da teče. Do tada definitivno je da je Francuska u Crnoj Gori, kao i ostalim državama na Zapadnom Balkanu, u jednom usponu i da ona svakako deluje pre svega snažno ekonomski i kulturno i da možemo očekivati takav nastavak razvoja odnosa u odnosima Francuske i Crne Gore, ali i u odnosima svih zemalja na Zapadnom Balkanu. Hvala.